Jedno od omiljenih izletišta sugrađana, ski centar Vučije, i ove godine garantuje dobar provod i rekreaciju. Iako još nisu zvanično počeli sa zimskom turističkom sezonom, bilježe veliki broj posjeta, a interesovanje raste iz dana u dan. Sve je spremno, tako da eto, radujemo se da ćemo uskoro početi i zvanično sa radom, odnosno ski lift, nadamo se, tokom sljedeće sedmice. To je sljedećeg vikenda da ćemo otvoriti naš glavnu žičaru i druge dvije rekreativne staze. Ski centar je iz godine u godinu prepoznat po brojnim inovacijama, pa ljubitelji zimskih sportova imaju čemu da se raduju, a ukoliko to dozvole mjere za sprečavanje širenja koronavirusa, bit će upriličeni programi i za poštovaoce dobrog zvuka. Biće organizovani programi za nordijsko skijanje, za turno, za šetnju na krpljama, tako da eto, to su neki noviteti. Također imat ćemo, ukoliko bude situacija sa koronavirusom dozvolila, i organizovanje nekih, da kažem, muzičkih programa, ali to opet sve zavisi, ne možemo detaljno planirati jer je, znate i sami kakva je situacija sa COVID-19, tako da ne možemo ništa isplanirati unaprijed. Također u februaru mjesecu, druga godina za redom, Vučić će biti domaćin zimskog maratona, tako da nas očekuje isto jedna bogata, da kažem, manifestacija gdje ćemo uživati zajedno sa našim posjetiocima i turistima koji će doći da posjeti samu manifestaciju. Kao i svake godine, bit će organizovani i programi za najmlađe. Već imamo, da kažem, dosta rezervacija za one najmlađe kojima je Vučje, jeli, polazna tačka za učenje, da kažem, i skijanje. Tako da, eto, i ove godine imamo veliko interesovanje. Da kažem da smo prilično popunjeni i zauzeti, tako da, eto, nadamo se uspješnoj zimskoj turističkoj sezoni. Gosti će, pored zimske idile, ambijenta i raznovrsnih aktivnosti, biti u prilici da uživaju i u bogatoj gastronomskoj ponudi brenda Ukusi sa Vučja.